Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli na utakmicu petog kola WABA lige između domaćeg ženskog košarkaškog kluba Partizan 1953 i gostujuće ekipe makedonskog Badela 1862. U večerašnji meč obe ekipe ulaze sa tri poraza i jednom pobedom, te zauzimaju samo dno tabele. Partizan je u prethodnom kolu slavio protiv ekipe Banovića rezultatom 96-58
a pre toga zabeležio poraz od Montane. Požeg je u izuzetno neizvesnoj utakmici, rezultat je bio za domaćina 87-84 i u prvom kolu poraz od ekipe Celja u Sloveniji sa 79-65. Ekipa Badela također ima pobjedu protiv Banovića iz trećeg kola rezultatom 70-57, poraz od Celja 92-59, neizvesna utakmica protiv Montane 77-74 i preostala utakmica protiv Požege 84-60. U večerašnjoj utakmici vidjet ćemo koja je bolja od ove dve ekipe s obzirom da su trenutno na istom skoru. Partizan ima bolju koš razliku te zauzima mesto više. Jedna i druga ekipa se takmiče u grupi B. Ostali protivnici su Montana koja ima skor od 5-0, Celje 4-1, Požega 2-1, Partizan 1 pobjeda i 3 poraza, također Badel i šesto mesto zauzimaju Banovići sa 0 pobjeda i 4 poraza. Za loptu će skakati Gorana Marijanović i Caitlin, jedina Amerikanka na večerašnjoj utakmici. Ona i jeste bila najbolja u skoku, međutim ovu loptu krade Davinić i prvi poen za Partizan. Odlična Marina Davinić i u prethodnoj utakmici u prvoj ženskoj ligi Srbije. Fantastičan njen učinak, bila je dvocifrena. U WABA ligi također beleži sjajne rezultate, konstantna je ove sezone, što je bitno za jednu igračicu koja je rođena 2002. godine. Olić, Gligić, Anđela je kapiten Partizana od ove sezone, inače najstarija igračica, iako rođena 2000. Davinić, Olić. Isteklo je vreme za ovaj šut, nije to bilo ni sjajno. Imaće šansu gosti iz Skoplja da izjednače. Partizan pod naletom dve uzastopne pobjede, jedna iz WABA lige i jedna iz prve ženske košarkaške lige Srbije ulazi u ovaj meč. Dok ekipa Badela iza sebe ima dva poraza iz makedonskog prvenstva i iz WABA lige. Još jedan dobar potez Marine Davinić, sjajno pod koš, samo je falila završnica, tu je kapiten Gligić, poeni za Anđelu Gligić. Isprati ona svaku akciju. Prethodnu sezonu koju je igrala za aktualnog šampiona Bosne i Hercegovine, ekipu Orlova iz Banja Luke, u WABA ligi je prosječno postizala 13 poena po utakmici, odnosno odigrala je 13 utakmica, imala je 11,8 poena po utakmici uz 4,8 skokova i nešto više od 3 asistencije. Opet je Partizan došao do lopte, Olić za Marijanović, Gorana do Nine Samardžić, ona iz ugla. Nije ovo stiglo dalje od prvog obruča. Nova šansa za Badel. Dobro pod košem, sjajna odbrana playmakera Partizana, Anđeli Gligić. Nad znatno višim centrom i novi poeni. Još jednom Anđela Gligić. Znači Partizanu, značila bi ova pobjeda izuzetno. Sada centar dobija ovaj duel, poeni za Sandru Lazarevsku. Ono što je najveća prednost ekipe Badela jeste iskustvo njihovih igračica, znatno stariji sastav od Partizanovog. Međutim, ni one ne igraju toliko dugo zajedno, dok je Partizan uradio nešto što je dobro za budućnost kluba. Sve igračice imaju višegodišnje ugovore i to je ekipa koja će trajati barem nekoliko sezona. Dimitrijević za Aleksandru Stojanovsku.
Ponovo krilni centar, ovaj put za trojku, nema pogotka, Gligić još jednom. Krade joj loptu Aleksandra Stojanovska, ona odlazi pod koš I dolazi do lakih poena. Sada miniserija Badela od 4-0. Davinić, Gligić, Olić. Sofija je igračica koja je prethodne sezone najviše pružila Partizanu što se tiče učinka u poenima. Olić izblokirana je ovdje, međutim vraća joj se lopta u ruke I isteklo je vrijeme za ovaj napad Partizana. Još jednom sjajna u odbrani Aleksandra Stojanovska, znatno starija od svih igračica Partizana, rođena 1994. Upravo Stojanovska ubacuje ovu loptu u igru. Dimitrijević. Dimitrijević. Ona I znatno mlađa Jovana Borinić, Boričić u direktnom duelu. Lazarevska, bio ovo pokušaj sa polu distance, nije ta lopta stigla do koša. Napad za Partizan, kreću Crnobeliju nešto brži napad, usledila je kontra I dva slobodna bacanja za Ninu Samrđić. U ove četiri utakmice u WABA ligi Nina ima 31 poen, od toga ekipi Banovića je ubacila 17. Neprecizno prvi put sa linije penala. Drugi put bolje. Njeni prvi poeni na večerašnjoj utakmici, 4 ima Anđela Gligić, a 2 Marina Davinić. Olić agresivna u odbrani, stiže ovo do ispod koša I prvi poeni za centra Badela. Olić. Davinić, dobro sada u odbrani gostujuće igračice, prošetala se kroz reket I do poena došla Aleksandra Stojanovska. Prvi put na večerašnjoj utakmici vode gosti, 8-7 je trenutni rezultat. Uzvraća Nina Samrđić, na isti način dolazi do koša. Dimitrijević. Dva slobodna bacanja za Aleksandru Stojanovsku. Ona je u večerašnju utakmicu ušla izuzetno razigrano. Precizna. Greška sada, faulirana je Olić. Treći je ovo timski faul za ekipu Badela. Imaju pravo na još jedan takozvani mali. Olić do Davinić, ona iz ugla za tri, precizna Marina Davinić. Prva trojka, crno-belih, ponovo one vode. Pet poena, sada ima Marina. Dobra odbrana na drugoj strani. Boričić, Olić. Sofija za Ninu Samrđić. Jovana Boričić. Samrđić, već dobro poznat njen prodor I ovaj put poeni. Sada I ona ima pet kao I
Marina Davinić. Dosta dinamična prva četvrtina, jedni i drugi dosta šuterski raspoloženi. Dobra odbrana Partizana, ipak lopta ostaje u posjedu Badela. Bila je ovo noga, odnosno nogom je igrala Marina Davinić. Izmena u ekipi Badela, ušla je u igru Nena Trajčevska. A do lakih poena dolazi Cvetanka Dimova. Ona također ima fantastičnu sezonu, bar što se tiče šuterskog učinka u WABA ligi ove godine, 14,3 poena po utakmici. Malo je falilo Sofiji da dođe do lopte, ipak ona ostaje u posjedu Badela. Dosta izjednačena utakmica na samom startu, što i rezultat na semaforu pokazuje, koji se iz minuta u minut menja, ali ne za više od jedan poen. Boričić je ovo izbacila u aut, još 7 sekundi za napad ima Badel. Nije ovo bilo najsjajnije, lopta pripada Partizanu. Izmena u redovima crno-belih, izlazi Nina Samardžić, u igru ulazi Anđela Gligić. Upravo ona kreira ovaj napad. Gligić, Boričić, Olić. Olić se prošetala kroz reket i dolazi do lepih poena. Ovo je bilo polaganje za Sofiju Olić. Sada Partizan opet odlazi na plus 3. Bio ovo faul Gorane Marijanović, treći timski za Partizan. Izmena sada još jedna u ekipi Badela, u igru je ušla Ivana Kmetovska, prvi put večeras. Između tri igračice Partizana, do lopte ipak je stigla Nena Trečevska, međutim ne uspjela da dođe do koša. Kreću kontranapad crno-bele. Gligić. Na mnogo malom prostoru, dosta igrača, niko nije pokrio reket. Faulirana je sada Sofija Olić, iskoristili su posljednji mali faul igračice Badela. Svaki sljedeći bit će kažnjen sa dva slobodna bacanja. Nova izmjena, u igru se vraća Sandra Lazarevska. Gligić. Ono što se definitivno razlikuje od prve ženske lige Srbije je to što manje pokušavaju za tri igračice Partizana. Upravo je sada to pokušala Gligić, nije prošla, ali poeni za sjajnu Goranu Marijanović. Bila je uporna, došla je do ove lopte i odvela svoj tim na 5 poena razlike. Greška u koracima, još jedna dobra odbrana Partizana. Primorali su Mariju Dimitrijević da napravi grešku. Davinić će ubaciti ovu loptu za Anđelu Gligić. Ima Partizan još 19 sekundi. Gligić do Marine Davinić. Njih dve odlično funkcionišu ove sezone. Boričić, Marijanović, Gorana. Nije ovo bilo dobar završetak. Do tog momenta je sve uradila kako treba. Dimitrijević. Fintira sada Ivana Kmetovska.
ne mogu da dođu do koša, to su definitivno najlakši poeni, sjajna odbrana Jovane Boričić, u kontru ide Gligić za Sofiju Olić, poeni Sofije Olić. Nakon sjajne igre Partizana i 8 vezanih poena, trener Pero Stameski primoran je da zove prvi timeout. Završen je ovaj prvi timeout, 20-13 trenutni rezultat. Partizan je serijom od 8-0 došao do ove prednosti. Ekipa Badela ispunila je i bonus, 4 timska faula imaju. Partizan ima pravo na još jedan. To je ono što gledamo kroz celu ovu sezonu, ne prave mnogo faulova, ne ulaze u probleme sa ličnim greškama igračice Partizana. Stojanovska. Još jedna dobra odbrana Sofije Olić. Gligić osvaja ovu loptu i Marina Davinić. Davinić poeni za Partizan. Nastavlja se serija crno-belih. Greše još jednom igračice Badela. Imale su sada sreće, završila je ova lopta u rukama Stojanovske. Ispunio je sada i Partizan bonus. Boričić je napravila njen prvi faul. Nešto više od minut do kraja prve četvrtine. Sara Maksimovska uvodi ovu loptu. Večeras gledamo nju prvi put u igri. Sa polu distance Stojanovska nema koša, skok u napadu za Jovanu Boričić. Inače, ove sezone u WABA ligi 5,8 skokova po utakmici i trojka Sofija Olić. Dobra završnica prve četvrtine za Partizan. Do neke polovine bilo je izuzetno neizvesno, poen za poen se igrao, sada su se crno-bele odvojile, još jedna ukradena lopta, još jednom Boričić, Gligić, kapiten, polaže ovu loptu. Stojanovska. Nije se mnogo toga promenilo nakon ovog timeouta trenera Badela. Ne uspevaju i dalje da dođu do koša, a sada je faulirana Ivana Kmetovska, 2 slobodna bacanja za nju. U prvom kolu njenih 14 poena, u drugom kolu ubacila je 10. Treće protiv Banovića, izuzetno dobra utakmica, 24 poena Ivane Kmetovske, dok je u poslednjem imala 9, što nas dovodi do 14,3 poena po svakoj utakmici. Promašila je sada ovo prvo slobodno bacanje. Imaće šansu za popravni. Ovaj put bolje. Poslednji napad u ovoj četvrtini, verovatno, još 5 sekundi do kraja. Olić za 3 iz ugla. Bilo je ovo daleko od koša i rezultatom 26-14 završena je prva četvrtina.
Nakon kratkog predaha vraćamo se nazad. Nakon prvih 10 minuta rezultat je 26-14. Što se tiče ostalih utakmica petog kola u grupi B, snage će odmeriti Celje kao domaćin protiv ekipe Banovića. Definitivno u toj utakmici domaćin ima veće šanse za pobedu, dok Požega dočekuje ekipu Montane. Biće to jedna neizvesna utakmica po svemu sudeći, a prvi napad u drugoj četvrtini ima ekipa Badela, Stojanovska. Za tri poena će pokušati, međutim nije ovo prošlo. Cvetanova, ni ona ne uspeva, nema ni skoka u odbrani Partizana. Biće ovo prva mrtva lopta na večerašnjoj utakmici, a strelica pokazuje da je posjed za crno-bele. Davinić, Gligić. Anđela Gligić. Bila je ovo greška, odnosno faul u napadu. Posled se vraća Badelu. 3-4. Stojanovska i Trečevska kombinovano ulaze u ovaj napad. Dimova. I prvi poeni u drugoj četvrtini pripadaju Badelu, Nena Trečevska. 12,8 poena po utakmici ovog krilnog centra Badela. Greše sada, odnosno fantastična odbrana gostujuće ekipe, do kraja sve sama završila Sandra Lazarevska. Otvorili su gostujući igrači ovu drugu četvrtinu sa miniserijom od 4-0. Nema poena ni Nine Samardžić. U novi napad kreću gosti. Nije se usudila za tri poena, dobra Boričić, krade ovu loptu. Nina Samrđić za tri iz ugla, malo je falilo, međutim ni ovo ne prolazi. Najbolja u skoku Cvetana Dimova. Bio ovo dobar pick and roll, ali nema pogotka. Davinić je faulirana. Prvi put večera za Partizan, u igru ulazi Miljana Ćačić, izašla je Jovana Boričić. Gligić. Najsigurnija lopta je kod nje. Odlično obavlja svoj posao, ulogu playmakera. Olić. Za tri pokušala je Davinić, promašila je sve, nije ovo ni stiglo do koša. Novi faul. Anđela Gligić. Ovo je njena druga lična greška. Drugi timski za Partizan. Usledit će tu odmah izmena, izlazi Marina Davinić, u igru ulazi Gorana Marjanović. Najbolja njena utakmica ove sezone protiv Požege, gde je postigla 13 poena, a ukupno na ove četiri utakmice ima 30. Greše sada, ovo je bilo bacanje na pamet, izgubljena lopta za Nenu Trajčevsku. Gligić. Samrđić. Presekla je ovo dodavanje Trečevska, međutim Olić vraća tu loptu. Za tri je pokušala Samardžićeva, ni to nije prošlo. I nakon tri minuta igre Partizan je i dalje bez poena u ovoj četvrtini.
skupljaju ovo u odbrani crno-bele. Nagazila je sada ovde na liniju Cvetana Dimova. Šest njenih skokova po utakmici ove sezone. Olić, Gligić. Olić od starta utakmice ni minut nije odmarala, sve vreme je ona u igri. Pokušaće preko cele odbrane Badela, nije to prošlo. Sa poludistance Trečevska, nema koša, opet se trči na drugu stranu. Gligić, nova greška. I ova lopta u aut odlazi nakon što je udarila Goranu Marjanović. Napad za goste. Sada odlazi Olić na klupu, potreban je odmor. U igru se je vratila Marina Davinić. Osam njenih poena u prvom kolu, 10 je zabeležila u drugom. 4 u trećem, a 9 u poslednjem protiv ekipe Banovića. Dolazi Partizan do ove lopte, odnosno Nina Samardžić. Ona trči do kraja, izblokirana je od strane Stojanovske. Opet pod koš za Ninu, dva slobodna bacanja. Faul Aleksandra Stojanovska. Već je bila na liniji penala. Nina pogodila je 50% učinak, 1 od 2. Prvi poen za Partizan u drugoj četvrtini nakon 4 minuta igre. Postiže ga Nina Samardžić. Ostaje na tih 50%, ali skok u napadu za Goranu Marjanović. Za tri poena Gligić i uspešno je ovo. Anđela Gligić. Protiv Požeg je 27 njenih poena, protiv Montane 15, u prvom kolu 6, u četvrtom 2, što nas dovodi do učinka od 12,5 poena po utakmici. Koš sada i na drugoj strani. Davinić. Samardžić. Za tri će pokušati Nina Samardžić. Došla je ovo samo do prvog obruča. Dobro je ovde prošla, zaobišla sve igračice i do poena došla Ivana Kmetovska. Znatno je popravila šut za dva poena u odnosu na prošlu sezonu. Ove on iznosi 48%. Samardžić neuspešna, ali do skoka u napadu dolazi Davinić. Gorana Marjanović i ovo je završilo pored koša. Nogom je sada igrala Samardžićeva. Dvostruka izmena u Partizanu. Ulaze Sofija Olić i Jovana Boričić, a iz igre izlazi Marina Ćačić i Nina Samardžić. Ovu loptu u igru uvodi Sandra Lazarevska. Nema pogotka, međutim nakon skoka u napadu Nena Trečevska. Ovo je njen četvrti pogodak na večerašnjoj utakmici. Boričić za tri. Ponovo Partizan forsira igru sa šutevima sa velike udaljenosti. Sada odlična u reketu. Još jednom Ivana Kmetovska dolazi do lakih poena, te je trener Partizana Slađan Ivić primoran da zove timeout.
završen je timeout nakon serije Badela od 12-4. Nešto mora da se promeni u igri Partizana ukoliko žele da nastave da igraju kao u završnici prve četvrtine. Olić. Sofija Olić. Sigurno do kraja faulirana je ona ovde. Treći timski faul svom timu donosi Nena Trečevska. Dva slobodna bacanja za Sofiju. U prethodnoj utakmici u domaćoj ligi jedino što je nije išlo su slobodna bacanja. Na liniji penala je imala 2 od 6. Večera znatno sigurnija u prvom pokušaju. Olić. Drugi put nije ovo bilo dobro. Ostaje na 50%. Davinić. Faulirana je ovde Marina Davinić. Izašla je iz bonusa ekipa Badela. Lopta za Partizan. Sa obe ruke tu je obuhvatila Nena Trajčevska. Probleme sa ličnim greškama ima Aleksandra Stojanovska, već ih je sakupila 3 i to bi mogla da bude prednost za Partizan s obzirom da je ona igrač koji u prvih 20 minuta, odnosno 15, pružila najviše na terenu. Davinić, upravo ona sada igra protiv Stojanovske, pokušava da isprovocira, nije to prošlo, Stojanovska. Do kraja sve sama, loptu uzima Marina Davinić. Olić, sigurno u ovoj završnici, Sofija Olić. Ovo je bio njen 9. poen, isto toliko ima i Anđela Gligić. Značio je Partizanu očigledno ovaj timeout. Dve dobre akcije crno-belih. Cvetana do Stojanovske. Trečevska. Dobra odbrana ovaj put. Jovana Boričić, Gligić, Davinić. Ne usuđuje se da šuta za 3. Greši sada kapiten Partizana. Previše je ovo bilo usiljeno. I do poena dolazi Ivana Kmetovska. Ovo je Ivani 9. poen. Olić. Sofija Partizan došla iz Proletera, 0-23 zrenjaninske ekipe. Davinić iz ugla za 3. Nije ovo bilo dobro, nema ni skoka u napadu. Najbolja u skoku je bila Cvetanka Dimova. Na drugoj strani skok u napadu, poeni za Ivanu Kmetovsku, imaće priliku za 2 plus 1. Sedmi njen poen. Svoj tim dovodi do 31. Ponovo je mala razlika. Minut i po do kraja prvog poluvremena. Samardžić. Vraća se ta lopta do Nine Samardžić. Olić. Faul Ivane Kmetovske, ispunile su, odnosno ne, ovo je bio faul u napadu za Olić. Partizanu je to treća timska greška. Loša četvrtina za crno-bele, vodi ekipa
Badela sa 17-7, sada već 19-7, uspele su da izjednače i stopila se ona prednost sa kraja prve četvrtine od 12 poena. Olić, Davinić, Nina Samarđić, loše dodavanje, greše sada igračice Partizana, do kraja sigurno Ivana Kmetovska. Prvi put u drugoj četvrtini vodi gostujuća ekipa. Bio je primoran trener Crnobeli da iskoristi još jedan timeout. Tri faula na jednoj strani ima Anđela Gvigić, kapiten Crnobelih, dok na drugoj najbolji igrač Aleksandra Stojanovska, isto toliko. Gvigić, Marijanović. Razlika između dva sata je nekih 7 sekundi, tako da gledat će maksimalno da iskoriste ovo vrijeme igračice Partizana i ovo je ipak za 2 poena, gazila je liniju 3. Jedan sudija je pokazao 2 poena, drugi 3, lopta za Partizan 3 sekunde do kraja poluvremena. Ipak je prepravljeno 2 poena, izjednačile su crno-bele. Davinić, Boričić ne završava ovo u košu i nakon 20 minuta igre egal rezultat 35-35.
Nakon prvih 20 minuta rezultat je ostao egal 35-35, jedino u čemu crno-bele trenutno vode jeste šut za 3 poena. Dva puta su bile precizne, doduše iz 14 pokušaja, dok su igračice Badela nisu upisale sa linije 6-75, pokušale su samo 3 puta što se tiče 2 poena. Partizan 13 od 21, Badel 16 od 27, a sa linije slobodnih bacanja 3 poena i jedni i drugi. Uvešće ovu loptu u igru Nena Trečevska. Prvi napad i u drugom poluvremenu imaju igračice Badela. Svetlana Dimova. Olić dolazi do ove lopte, dodaje do Anđele Gligić. Gligić. Nova izgubljena lopta, sada i za Partizan. Počelo je ovo drugo poluvreme sa greškama, upravo onako kako se prvo završilo. Dosta nesigurnije u igri u odnosu na prvu četvrtinu. Dobre sada u odbrani igračice Partizana, visoki pressing. Ne uspeva da pogodi Nina Trečevska. Gligić. Vraća ovo do Sofije Olić, za tri Boričić, apsolutno daleko od koša, nije ovo ni diralo obruč. Nakon minut igre rezultat ostaje nepromenjen i dalje. Stojanovska. Dobra sada u odbrani Marina Davinić. Trečevska. Faul u napadu. Izborila ga je sada Gorana Marjanović. Lopta za Partizan. Napravila ga je Nena Trečevska. Što se tiče njenih poena. U prvom kolu je imala 10, u drugom protiv Celja 19. Ovo je nova izgubljena lopta. Nema još uvek prvih poena u ovoj četvrtini. Greši sada i Cvetana Dimova. Olić, Davinić. Olić Damenić, Gligić, Jovana Boričić i Gorana Marjanović, to je petorka Partizana u ovim momentima. Gligić, nema ovde prolaska, bila je znatno bolja u skoku Dimova. Sada loše dodavanje prema Ivani Kmetovskoj. Traži se sada agresivna odbrana od igračica Badela. Izmena izašla je Anđela Gligić, prvi put večeras gledamo Saru Opačić. Dobra utakmica u prethodnom kolu WABA lige protiv Banovića, 11 njenih poena. Olić, Boričić za tri, pogađa Jovana Boričić. Ona je... To je ovo njen peti poen. Najefikasnije Gligić i Olić sa po 9, sa 7 ih prati Davinić. Dok u gostujućem timu 14 ima Ivana Kmetovska.
druga po redu je Aleksandra Stojanovska sa 7, međutim njena sjajna rola u odbrani. Nije ovo bilo dobro dodavanje. Ubacit će sada loptu Sandra Lazarevska. Dobra, Boričić u odbrani. Napada, bio je ovo faul prilikom šuta. Dva slobodna bacanja za Nenu Trajčevsku. 19 njenih poena protiv ekipe Celja. Tu utakmicu je Badel izgubio rezultatom 92-59. Precizna oba puta. Dolazi do osmog poena. Opačić. Davinić. Do Sofije Olić. Marjanović. Nije ovo bio dobar napad Partizana. Precakla je ovo dodavanje Nina Trajčevska. Ponovo Badel ima šansu da povede u ovoj utakmici. Trajčevska do Kmetovske. Povučena je ovde sa leđa Nina Trajčevska. Treći timski za Partizan. Ovaj agresivni pristup u odbrani doveo je do većeg broja faulova za crno-bele nego što se to obično dešavalo. Badel za sada ima jedan, međutim tek je prošla 3 minuta u ovoj četvrtini. Dobro ovde u odbrani Boričić, Boričić do Opačićeve. Ostaje lopta u posedu Badela, još 10 sekundi. Još jednom sjajna Jovana Boričić. Vratili su se u odbranu, međutim Marina Davinić. Njen deveti poen. Olić je ovde pokušala da ukrade loptu. Našla se ipak Trajčevska. Preko pola, nova osvojena lopta za crno-bele. Podigle su sada energetski igračice Partizana ovu utakmicu na jedan viši nivo. Opačić do Marjanovićeve. Boričić sama sve do kraja, dva slobodna bacanja za Jovanu Boričić. Nije večeras ona pokušavala sa linije penala. Ovo je prvo slobodno bacanje. Precizna za sada. I nakon drugog pokušaja Jovana Boričić ostaje 100% sa iz ovog segmenta igre. Trajčevska. Bile su sada ovde dve igračice na Nini Trajčevskoj. Faul je na kraju dodeljen Marini Davinić. Ispunio je Partizan ovim faulom bonus. Traže sada da se igra bez faula. Dobra odbrana Sofije Olić, 6 sekundi ostaje za napad Badela.
fintirala i sve oko sebe okrenula Trečevska, međutim nije pogodila. Ide Partizan u kontru, smiruje ovu igru Gorana Marjanović. Ne želi nigde da žuri, Opačić pod koš, izblokirana Trečevska znatno viša. Boričić za Opačićevu iz ugla za tri, daleko je ovo bilo od koša. Boričić, koraci Jovane Boričić. ...12,8 njenih poena. Sjajna je u skoku u WABA ligi, što smo videli na večerašnjoj utakmici. U proseku ima 5,8 skokova po meču. Trečevska. A nakon duže vremena Ivana Kmetovska upisuje poene. Njena najbolja utakmica u trećem kolu protiv Banovića, tada je zabeležila 24. Ovo večeras joj je 16. bio. Boričić pravo u ruke Neni Trečevskoj. Ponovo rasajano u napadu Partizan, Olić. Sapala se ovde Sofija Olić, a na dva slobodna bacanja, odnosno na liniju penala, odlazi Ivana Kmetovska. Izmena za crno-bele, izašla je Sara Opačić, vraća se Anđela Gligić. Oba puta precizno, smanjila je sada prednost Partizana Ivana Kmetovska, igračica rođena 1995. Olić za tri. Nije ovo ušlo, na skoku je bila Gligić, ipak do lopte dolazi Aleksandra Stojanovska. Pod koš za Kmetovsku i novo, odnosno sada gostujuća ekipa vodi. Izuzetno snažna blokada, ovde je izblokirana Jovana Boričić. Trenutno najveći problem Partizanu predstavlja Ivana Kmetovska, trojka sada Sandre Lazarevske, time out trener Srđan Ivić. Završen je još jedan time-out Slađana Ivića. Nakon prethodna dva koje je pozivao, njegove igračice su znatno bolje igrale i davale sve od sebe. Videla se razlika na terenu nakon njegovog govora. Šta je sada postavio, imaćemo priliku da vidimo već u ovome napadu koji predvodi Marina Davinić. Gligić. Olić. Olić, za tri poena, precizna Sofija Olić.
Još jednom izjednačenje. Nakon one trojke Lazarevske, Olić je vratila na isti način. Još jednom Sandra Lazarevska. 2 poena po utakmici. Lazarevska daje 1,3 skoka i 1,5 asistencija. Večeras je već sve te parametre premašila. Nema ovde pogotka. Gligić je najniža trenutno na terenu, a došla je do skoka. Gligić, Davinić, završava ova lopta u rukama Nene Trčevske. Trči ona u kontru. Dobro se ovde snašla i poentirala Cvetanka Dimova. Protiv Montane 17 njenih poena, ekipi Celje je ubacila 11, Banovići 16, Požega 13. To nas dovodi do 14,3 poena po utakmici uz 6 skokova i 3 asistencije Cvetane Dimove. Treći, ovo tek timski faul za ekipu Badela, izvinjavam se. Samardžić ostavila je ovu loptu Trečevskoj. Nepotreban faul ovde Sofije Olić. Davno su crno-bele izašle iz bonusa, 2 slobodna bacanja. Bila je ovo i nesportska lična greška. Neprecizna prvi put Trečevska. Drugi put znatno bolje. Ostaje ova lopta u posledu Badela. Uvešće je Sandra Lazarevska. Stojanovska, Lazarevska. Nema ovde pogotka, ali pokupila je svoj promašaj Kmetova. Ni iz drugog i trećeg puta nije poentirala, kreće sada Partizan u napad. Olić. Dolazi do ove lopte Gligić. Ne gledaju na semafor igračice Partizana, ostalo je malo. Pokušaj za 3, Gorana Marjanović. Faulirana je sada Sofija Olić. 2 slobodna bacanja za nju. U prvom kolu Sofija Olić 20 poena, u drugom protiv Montane 17. Zatim protiv Požege 27 i na posledku protiv Banovića 8, što je dovodi do najvećeg učinka u redovima Partizana, 18 poena po utakmici Sofije Olić. Još jednom kako treba je ovo izvedeno. Lopta ostaje za Partizan. 14 poena Sofije i večeras je ona najbolja u redovima crno-belih. Gligić, Olić, Davinić iz ugla, daleko je ovo bilo od koša, pravo u ruke Sandre Lazarevske. Vraća se u odbranu Davinić, Lazarevska. Dobra, još jednom Marina Davinić na polaganje. Vraća se Partizan, uhvatio je rezultatski priključak 49-50. Koč koš, Stojanovska. Ni 3 lične greške nisu sprečile da nastavi sa sjajnim igrama. Sjajnom igrom, ovo je njen 9. poen. Kmetovska definitivno najbolji pojedinac u redovima Badela.
20 njenih poena. Olić iz ugla, daleko je ovo bilo do Gorane Marijanović, ne uspeva ni ona da pogodi, međutim hvata ovaj odbitak, novih 14 sekundi za crno-bele. Nina Samarđić, pokušaj za 3, nema pogotka, nema sada ni skoka Marijanovićeve. Olić, Davinić, na kraju ova lopta završava u rukama Aleksandre Stojanovske. Isteklo je vreme, završena je treća četvrtina, trenutni rezultat 49-52. I ovu četvrtinu dobio je Badel rezultatom 17-14. Ulazimo u poslednju deonicu ove utakmice, poslednjih 10 minuta. Snage će odmeriti Partizan 1953 i Badel 1862. Dosta izjednačena igra u prethodne tri četvrtine, što i rezultat pokazuje. Domaći 49, gosti 52. Olić. Olić do Davinićeve. Boričić. Boričić. Ušlo je ovo u koš, imaće šansu za 2 plus 1. Na samom startu već prva lična greška. Jovana Boričić za dodatni poen. Pogađa i ovo i dovodi svoj tim do izjednačenja. Dimova. Greška u koracima. Dobra je ovo bila odbrana za Sofiju Olić i Marinu Davinić. Ponovo Partizan kreće u napad. Olić i Davinić. Gligić, Boričić i Marijanović, to je petorka crno-belih. Gligić. Boričić, Gligić. Boričić do prvog obruča. Završava ova lopta kod Trečevske. Presec sa dodavanje Jovana Boričić. Za Davinić. Sada novi faul. Borbeno ušle u poslednju četvrtinu i jedna i druga ekipa. Bio ovo nesportski faul. Gligić. Precizna prvi put. Anđela Gligić. Odnosno tehnička greška je ovo bila. Davinić do Gligić. Partizan ponovo vodi.
Gligić za 3 poena Anđela. Nije ovo prošlo. Stojanovska, međutim odlično. Marjanović u odbrani. Marjanović, Davinić. Nema ovde pogotka. Isforsirano, mogla je da završi ili jedna ili druga. Bespotrebno dodavanje i na kraju faul. Nezadovoljan trener crno-belih. Napravile su njegove igračice prvu ličnu grešku u ovoj četvrtini. Izmena, izlazi Gorana Marjanović, ušla je u igru Miljana Ćaćić, upravo Gorana i Marina Davinić su zakomplikovale kod ovog posljednjeg poena, odnosno mogućeg poena jer nije postignut. Lazarevska, faul u napadu. Ispunile su bonus igračice Badela, a ovo je peta, odnosno isključujuća lična greška za Sandru Lazarevsku. Nju na večerašnjoj utakmici više nećemo gledati. Završila je sa 8 poena. Sa šutem iz igre 4 od 7 poeni Marina Ćaćić. Stojanovska. Na drugu stranu terena Dimitrijević. Nismo nju večeras mnogo gledali u igri, a sjajna Kmetovska još jednom precizna. 22. poen uz šut iz igre 9 od 12. Na 76% je Ivana Kmetovska, Davinić, Ćaćić. Izašlo je ovo iz obruča. Ponovo ima šansu Badel da povede. Faul prilikom šuta, dva slobodna bacanja za Nenu Trajčevsku. Bila je ovo prva lična greška Nine Samrđić. U igru se vraća Gorana Marjanović. Precizna prvi put Trečevska. Drugi put takođe. 11 njenih poena. Ona je druga igračica Badela koja je dvocifrena. Olić, Gligić, faul nad Goranom Marjanović, dva slobodna bacanja, ispunile su igračice Badela bonus. U Partizanu osim Sofije Olić koja ima 14 poena, sa 10 je prate Anđela Gligić i Jovana Boričić, precizna Gorana Marjanović. Drugi put takođe. Nema ovde ukradene lopte, nastavlja da predvodi ovaj napad Trečevska. Do Aleksandre Stojanovske. Pričali smo o njenom problemu sa ličnim greškama, međutim ona i dalje igra, iz igre izašla Lazarevska. Novi faul i ovaj put prilikom šuta, dva slobodna bacanja. Na liniji penala je Cvetana Dimova. Na
precizno prvi put Dimova. Drugi put također ponovo gledamo goste u prednosti. Od samog početka ova utakmica je naslućivala da će biti neizvesna, zatim druga deonica prve četvrtine pripala Partizanu, tu su crno-bele stekle prednost od 12 poena. Sada nejasnoća da li je trener tražio timeout ili nije. Crno-bele su stekle određenu prednost u drugoj deonici prve četvrtine. Ovo je još jedan tehnički faul. Precizna je ovaj put Anđela Gligić. Novo izjednačenje. Vraćaju se u napad igračice Badela. Dimitrijević do Dimove. Ona za Stojanovsku. Stojanovska, četiri su oko nje. Međutim, na kraju do poena dolazi i Kmetovska. U ovim momentima kao da ona sama igra protiv celog tima Partizana i to je polazi od ruke. 26 njenih poena. Davinić, Marijanović, Gligić, Boričić, Olić. Ceo krug je obišla ova lopta da bi se ponovo vratila do Marine Davinić. Nije ovo bio dobar šut. Sada greši Kmetovska. Dimova. Ne uspeva niko od igrača Partizana da skoči, da dođe do ove lopte. Još 4 sekunde imaju za napad iz velike daljine. Pokušala je Stojanovska, bilo je ovo ispod koša. Davinić, Marijanović. 2 plus 1 šansa za Goranu Marijanović. Gorana Marijanović. I ovaj put sigurna sa linije penala, vraća Partizan u vođstvo. 100 do Metovske. Trajčevska. Imaju šansu na isti način da vrate igračice Badala, imaće šansu za dodatno slobodno bacanje Nena Trajčevska. Izašla je Gordana Marijanović, ponovo gledamo Marinu Ćačić u igri. Trečevska. Nema ovde pogotka. Uspela je da dođe do lopte Jovana Boričić. Rezultat ostaje nepromenjen i nakon ovog slobodnog bacanja. Novi faul. Faulirana je Sofija Olić. Trečevska ga je napravila, njena četvrta lična. Olić. Celu ovu sezonu muči muku Sofija Olica linije penala. Jedini segment koji joj ne ide od ruke. Ni drugi put nema pogotka. Malo je falilo sada da ova lopta pobegne Stojanovskoj. Stojanovska.
najsigurnija kod nje, a na kraju ko drugi nego Ivana Kmetovska. 7,5 skokova ima po utakmici, večeras je I taj segment premašila, pisala ih je 9, neprecizno je ovo. 14,3 poena, večeras 28. Tri asistencije po utakmici Kmetovske, večeras I jeste na tom broju. Za tri nema ovde pogotka. Hvata loptu Jovana Boričić, sama ona trči u kontru, Olić ne usuđuje se da šuta za tri, Gligić. Gligić do Boričić, Ćačić, Olić. Sofija Olić, petlja sada ona, Boričić između tri, do poena dolazi Jovana Boričić. Još nešto više od 3 minuta, imat ćemo šansu da gledamo ovu neizvesnu utakmicu. Stojanovska. Nogom je ovde igrala Davinić. A pre novog napada, ekipe Badela timeout. Vraćamo se nakon kratkog predaha u redovima Partizana. Najbolje Sofija Olić sa 14 poena, po 11 imaju Anđela Gligić, Marina Davinić, dok je 12 upisala Jovana Boričić. 26 sa druge strane Ivana Kmetovska, 13 Nena Trečevska, ostale igračice sve ispod 10 poena. I nakon ovog timeouta nastavlja se napad Badela. Stojanovska. Nema ovde pogotka. Olić se izborila za tu loptu I dva slobodna bacanja. Da li je ovo bila planirana odluka faulirati baš Sofiju Olić koja večeras dosta nesigurna sa linije penala. 3 od 6 je njen šut sa slobodnih bacanja, sada 4 od 7. Bodre je sa igračice. Ne uspeva da pogodi ni sada. Ostaje rezultat nepromenjen na novi faul. Gledat ćemo slobodna bacanja I na drugoj strani. Kmetovska. Dolazi do 27. poena. Neprecizna iz drugog pokušaja. Jovana Boričić je došla do lopte, izborila se ovde za skok.
Gligić. Gubi loptu, Anđela Gligić. Stojanovska je uspela da je ukrade. Ponovo sjajna Ivana Kmetovska, 29 njenih poena. Skoro polovina poena svog tima sama je uspela da da Kmetovska. Za tri poena Ćačić, nije ovo ušlo u koš, malo je falilo. Međutim, sada gosti imaju šansu da odu na veću rezultatsku prednost. Kmetovska, Trajčevska i Stojanovska. Ponovo ova lopta stiže pod koš i lako poentira Cvetana Dimova. Slađan Ivić, time out. ...63-69 trenutni rezultat. Odvojili su se sada gosti prvi put na večerašnjoj utakmici. Veću prednost ima ekipa Badela. Nekoliko loših poteza u napadu, zatim lošija odbrana Partizana dovela je do toga da gostujuća ekipa dođe do lakih poena, a sada Marina Davinić. Preuzima ona ulogu lidera, smanjila je ovu prednost, došla do svog 13. poena. Ne pogađa Kmetovska, retko se ovo dešavalo večeras, šansa za Partizan, faulirana je Sofija Olić. Još jednom Sofija Olić na liniju penala. 3 od 8, 37% uspešnosti sa slobodnih bacanja. Četvrti njen poen sa te linije. Neprecizna peti put, ostaje na 15 poena. 66-69. Traži sada snažnu odbranu. To upravo čini Sofija Olić i faulirana je ovde. Još jednom upravo ona odlazi na liniju penala. Bio je ovo nesportski faul. Dva slobodna bacanja i posjed za Partizan. Nije ni dobacila, odnosno samo do prvog obruča iz prvog pokušaja. Drugi put bolja. Loptu će u igru da ubaci Marina Davinić. Gligić.
Ligić, Anđela. Boričić. Sama ide Boričić. Novi penali. Jovana Boričić. Dvanaest poena za sada Jovane Boričić. Nije bilo do sada sa linije penala, greši u ovom četvrtom pokušaju. Drugi put precizna. Približile su se sada skroz igračice Partizana. Uspele su nakon nešto snažnije odbrane i koncentrisanijih napada da dođu do 68-69. Stojanovska stiže ovo do Kmetove, a to je faul. Upravo će Ivana Kmetovska na slobodna bacanja. Greši sada i ona. Opala je koncentracija jednoj i drugoj ekipi u ovim momentima. Drugi put preciznija. 6 od 9 je njena uspešnost sa linije slobodnih bacanja. Ovo je bio njen 30. poen. Olić. Dobro polaganje za Sofiju Olić i novo izjednačenje. Dimitrijević. Dimitrijević. Ne snalazi se ovde najmlađa iz redova gostujuće ekipe. Mrtva lopta. Ovaj put posed za Badel. 17 sekundi do kraja utakmice te novi timeout. Razlika između dva sata iznosi nešto više od 3 sekunde. Ima Badel trenutno napad. Vidjet ćemo šta je Slađan Ivić postavio kao taktiku. Da li igrati odbranu, da li probati faulom da saseče ovu igru i da sačuva vreme svojoj ekipi da dođe do poena. Uvešće ovu loptu Aleksandra Stojanovska. Ide na sigurno na Ivanu Kmetovsku. Dolazi ovdje do pogotka. Međutim, pre posljednjeg napada i posljednjih 12 sekundi novi timeout.
kroz preostalih 13 sekundi vidjet ćemo šta je trener Ivić osmislio, da li će Partizan ići na dva poena i eventualne produžetke ili pokušaj šuta za tri i pobedu. Gligić, sigurni smo da igračice Badela igraju bez faula, sada faul Anđele Gligić. Ostalo je 4 sekunde do kraja, faulirana je ovdje jedna od najboljih igračica, Ivana Kometovska. Još jednom će ona da šutira. Precizna, ovdje dolazi do 31. poena. Vjerovatno ovim pogotkom i stavlja tačku na utakmicu. Nogom je igrala sada Dimova. Partizan ima nešto više od 2 sekunde. Ima šansu da pogodi za 3 poena, izbori produžetke. Gligić sa pola terena. Završena je utakmica, druga pobjeda gostujuće ekipe rezultatom 73-70. U narednom šestom kolu grupe B Badel će dočekati ekipu Montane, dok će istog dana, 3. novembra, Partizan putovati na gostovanje ekipi Celja. Do tada srdačan pozdrav i ostanite uz WABA ligu.